Lideri trojke o saradnji sa Dodikom, korupciji, milionima, tamićima i napadima. Na poruke vlasti stigao i odgovor optuženih. U laži su kratke noge. Pronađena tijela i crna kutija nakon pada aviona u kojem je poginuo Jevgenij Prigožin, vođa Wagnera. Dan kada je granatirana i zapaljena vijećnica, simbol i svjedok historije Bosne i Hercegovine, kulturnim sadržajem obilježeno sjećanje na barbarski čin. Dobro večer, gledate treći dnevnik federalne televizije. Politika dijaloga nema alternativu, kao ni evropski put Bosne i Hercegovine. Jasna je poruka lidera trojke. Na burnoj preskonferenciji govorilo se o budućim reformskim procesima i planovima. Javnosti su predstavljeni i navodni dokazi o ozbiljnim kriminalno-koruptivnim radnjama u nekim javnim preduzećima. Međutim, zakon o sudovima BiH je na čekanju, jer konsultacije i nesuglasice i dalje traju. Brojne reformske zakone, kritike, ali i sumnjive projekte, lideri trojke iznijeli su u javnost. Ipak u fokusu dogovor postignut u istočnom Sarajevu. U parlamentarnu proceduru na žurno razmatranje upućena su dva zakona. Zakon o strancima te zakon o organizaciji tržišta vina u BiH. Međutim, zakon o sudovima Bosne i Hercegovine, iako u žarištu interesovanja, i dalje je na čekanju, jer traju konsultacije, ali i nesuglasice. Na sjednici vijeća ministara bili su sporni vjerski simboli. Sada Konaković otkriva da istina ima više detalja. Izjednačavanje entiteta sa državnim nedopustivo, a sporan je i evropski prefiks. Jer mi nikada ne bismo pristali, ni u ludilu, ni u bunilu, da se formiraju sudovi kojima se razvlašćuje državna nadležnost i spušta na entitete, pogotovo ne u oblasti pravosuđa. Pravosuđe u fokusu, posebice nakon famozno najavljenog dana D. Relaksacija odnosa pa ponovo ista politika. Vladajući iz Republike Srpske, Sari ultimatum eliminaciju stranih sudija iz Ustavnog suda ponovo stavili na sto. Dogovori nisu laki, ali su za trojku jedino rješenje. Najavljeno intenziviranje razgovora na državnom nivou, a u najavi i burna politička sedmica. Ukoliko ovaj paket zakona prođe u sljedeću srijedu na Domu naroda, to će biti najveći iskorak ka evropskom putu u najmanje zadnjih 5 godina. Nikakvog razloga, ni za euforiju, nema nikakvog razloga za neko likovanje. Vidite i sami, kao što smo mi ovdje napadnuti od opozicije u Federaciji Bosne i Hercegovine, tako i Milorad Dodik je napadnut u Republici Srpskoj. Prvo državna pitanja i reformski zakoni koji bi našu državu približili Evropskoj uniji, a zatim vraćanje u BiH realnost. Opozicione kritike na takozvanu političku trgovinu se ne stišavaju. Zamjera im se raspodjela pozicija i imenovanja, naročito ona koja su pripadala kadrovima SNSD-a. Nama je ponuđeno Ministarstvo financija kao jedno od ključnih ministarstava, ali smo morali dati, na primjer, to je razgovor, vanjske poslove. Imajući vidu sve ovo što mi govorimo zadnjih 10 godina što se dešava, vanjski poslovi su ključni prioritet za ono što Bosnu i Hercegovinu čeka. Sve teorije o izdaji i prevari pale u vodu. Da podsjetim da odluke vijeća ministara ne postoje ukoliko za nju ne glasaju najmanje jedan Bošnjak, najmanje jedan Srbin, najmanje jedan Hrvat. Umjesto kritikovanja, lideri trojke uputili su poziv opoziciji da energiju utroši na podršku reformskim zakonima. Pored onih koji su na čekanju, novi već u najavi, a 5. septembra teren za nove dogovore bit će Sarajevo. Lideri trojke čekaju državne političke partnere. Cilj približavanje Bosne i Hercegovine ka vratima Evropske unije, kao vid odgovora opozicionim redovima. A nakon teških tema, političkih pitanja i evropskih integracija, lideri trojke javno iznose zatečeno stanje u javnim institucijama. Tek su na početku, a podaci su, kako kažu, zapanjujući. Autoceste, BH Telekom i Agencija za upravljanje oduzetom imovinom. Kriminal pod zaštitom politike i višemilijonskom štetom za budžet federacije. Trojka tvrdi da je takav kriminal do sad neviđen u BiH, te najavljuje istrage i sankcije. No prozvani spremno odgovaraju. Krivične prijave su u pripremi. Zloupotreba položaja i politička moć u funkciji ličnih interesa, mjesto radnje, institucije Federacije Bosne i Hercegovine. Sve na djelo izlazi smjenom uprave. Primjera je više, ali trojka za početak izdvaja autoceste Federacije. Bivšem direktoru Elmedinu Voloderu pripisuju kriminal težak gotovo 100 miliona eura. Trasa Vranduk-Ponirak, javni interes vlade Federacije, koja je trebala biti dužine 5 km i 309 metara. Oni su izmislili tu trasu s namjerom da ukradu 100 miliona eura na jednoj trasi od 5,3 km.
Lista je duga. Lider NIP-a Ilmedin Konaković navodi detalje, a prozvani Voloder sve negira. Kaže sve je rezultat neznanja i mržnje prema SDA. Zato protiv Konakovića će ponovo podnijeti krivičnu prijavu. Kada je ovaj ponuđač, izvođač, ponudio cijenu koštanja ovog projekta, napravio je neke trase na kojima je stavio cijenu koštanja 0 eura. Nakon što su preuzeli direktorovanje, te su dijelove koji su po nula izmještali i pravili cijenu koštanja, pravdajući se geološkim nalazima. Osoba sa nikakvim znanjem iz oblasti građenja je dala dio dokumentacije Konakoviću koji ne razumije i ne zna šta je gledao, te je kao rezultat takvog neznanja vrlo ružno, bahato, primitivno i neprimjereno iznio niz netačnih informacija na račun mene i ranije uprave. Ovo predstavlja pokušaj ubiranja jeftinih političkih poena, ali kako naš narod kaže, u laži su kratke noge. I u BH Telekomu je počeo proces smjene upravnog odbora. Uvidom u poslovanje ove kompanije, trojka otkriva da se novac dijelio po nepoznatom kriteriju. Dokaze imaju, a iz BH Telekoma odgovaraju da je to društveno odgovorno poslovanje. Možemo vam i kolokvijalno i na papiru pokazati kako se Telekom u stvari koristio. Evo BH Telekom konkretno ste pitali, kao jedna ima u poslovnom izrazu koja se zove cash cow, znači gomila keša, koja se onda kupovala se dobra volja širom Federacije Bosne i Hercegovine. Društveno odgovorno poslovanje čini sastavni dio poslovne prakse BH Telekoma i dokazuje se kontinuirano putem različitih aktivnosti, među kojima su najznačajnije donacije neprofitnim organizacijama. Ništa bolju situaciju nisu zatekli ni u Agenciji za upravljanje oduzetom imovinom, za sada bez konkretnih detalja, no prozvani bivši direktor Vinko Jakić tvrdi da je sve laž. Nikšić ga u drugom mandatu smjenjuje baš kao i u prvom. Jakić je spreman na tužbu. Tu ima materijala, jedan tamić, da vidite kako se upravljalo imovinom. On sad želi da prikriva lažima, izmišlja priču o nekom haosu koji ne postoji. Ona čuvena akcija oko parkinga koja se radila sve, gdje smo tamo vidjeli da su tagovi dovodili do nekih političara. I mislim da je upravo i moja smjena tako ubrzano suradi priča kako bi se ja sklonio. Nikšić, Konaković i Forto tvrde da je ovo tek vrh ledenog brijega. Provjere će se nastaviti. Sljedeća na redu je Elektroprivreda. Materijal su tek dobili, ali najavljuju da se šteta broji u milijardama maraka. Na mjestu pada privatnog aviona u kojem je poginuo Jevgenij Prigožin, vođa plaćeničke grupe Wagner, pronađeno je 10 tijela i crne kutije, predmeti i dokumentacija koji su značajni za utvrđivanje uzroka nesreće. U međuvremenu oglasili su se iz Kremlja te poručili da nisu odgovorni za smrt Jevgenija Prigožina. Istovremeno, bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko kazao je da njegov ruski kolega Vladimir Putin ne može stajati iza avionske nesreće, a trupe Wagnera ostaju u Bjelorusiji. Trenutno postoje špekulacije o ovoj avionskoj nesreći i tragičnoj smrti putnika u tom avionu, uključujući Jevgenija Prigožina. Naravno, na zapadu se te špekulacije iznose pod određenim uglom i sve je to potpuna laž. Neophodno je, kada se govori o ovom pitanju, da to bude zasnovano na činjenicama. Malo je činjenica za sada, jer one trebaju biti razjašnjene tokom istražnih postupaka koji se trenutno provode. Ne mogu reći ko je odgovoran, ne bih ni za koga garantovao. Međutim, poznajem Putina, on je proračunat, miran. On je kao sporogoreći fitilj kada donosi odluke o drugim, manje komplikovanim pitanjima. Iz tog razloga ne mogu da zamislim da je Putin odgovoran. Apelacioni sud Kosova usvojio je žalbu Nasera Keljmendija i oslobodio ga optužbe za trgovinu drogom, za što je prvostepeno osuđen na 4 godine i 8 mjeseci zatvora. U obrazloženju sudske odluke je navedeno da je Keljmendija oslobođen optužbi jer nije dokazano da je počinio krivično djelo za koje je optužen. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na jučerašnjoj sjednici donijela odluku da se da mogućnost otkupa stanova certifikatima do kraja juna 2024. godine. Naime, po završetku rata u nemogućnosti da na drugi način isplati obavezne plate demobilisanim porodicama, ratnim vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca, vlasti su izdale certifikate na kojima se nalazila ukupna cifra neisplaćene vojničke plate. Također, ukoliko dođe do privatizacije još nekih preduzeća koja su trenutno u državnom vlasništvu, ovi certifikati će se moći iskoristiti za kupovinu dionica.
Procjene su da postoji još oko 5 milijardi maraka vrijednosti certifikata koji nisu iskorišteni, a u principu svaka marka certifikata vrijedi kao jedna marka u opticaju. Ukupno je bilo upisano oko 16 milijardi maraka u certifikatima. Svaka osoba može pri Agenciji za privatizaciju provjeriti da li i koliko posjeduje u neiskorištenim certifikatima podnošenjem zahtjeva za izdavanje izvoda sa jedinstvenog računa građana. Inspektorat Hercegovačko-neretvanskog kantona utvrdio je nepravilnosti u radu hotela Jablanica tokom nadzora koji je naložilo Federalno ministarstvo za rad i socijalnu politiku, nakon što je vlasnik tog hotela, Amir Džafić, brutalno pretukao radnicu Enisu Klepo, jer je dala otkaz i tražila svoju plaću. Informaciju o utvrđenim nepravilnostima objavio je ministar za rad i socijalnu politiku Federacije Bosne i Hercegovine Adnan Delić, te naveo da će inspektorat u skladu sa svojim nadležnostima poduzeti sve zakonom predviđene mjere i izdati prekršajne naloge poslodavcu i odgovornoj osobi ovog poslovnog subjekta. Također pozvao je i sve ostale inspektorate i inspektore da postupaju po prijavama radnika o nepravilnostima na radnim mjestima, a podrška, kako je naveo, neće izostati. U noći sa 25. na 26. august 1992. godine gotovo u cijelosti spaljen je simbol Sarajeva. Vijećnica, odnosno Nacionalna i univerzitetska biblioteka BiH u plamenu, slika je kulturocida koja je obišla svijet. U toj biblioteci i u vijećnici kulturnim sadržajem obilježeno je sjećanje na barbarski čin. Procjenjuje se da je u požaru izgorjelo približno 2 miliona bibliotečkih jedinica, među kojima su i one koje govore o historiji Bosne i Hercegovine. U borbi za sačuvanje nacionalnog blaga zemlje vatrogascima su pomagali i uposlenici biblioteke i građani izloženi konstantnoj snajperskoj vatri. Sjećam se intenzivnog granatiranja, mitraljeske vatre, vijećice u plamenu i ono što ja dosta puta već spomenuo, mi smo prvi put vijećicu pogasili. Mi smo spasili tu vijećicu i bila je pogašena, ali naknadnim garantiranjem i onemogućavanjem naših snaga da dođu nedostatkom vode, nedostatkom ljudi i svega ostalog, došlo je do urušavanja vijećice. 31. godišnjica spaljivanja simbola susreta civilizacije obilježena je prigodnim programom i u vijećnici i u Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci BiH. Izložena je građa iz bibliotečkog i fonda historijskog arhiva. Svjedoči o predratnom životu ove građevine, ali i o postojanju volje građana da iz plamena sačuvaju danas izložene knjige i umjetnine. Poslije ovog dešavanja o kome danas govorimo, imamo da tu, mi to tako kažemo, simbiozu, da je Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine i zgrada vijeće postali planetarni simbol stradanja. Imat ćemo izložbu historijskog arhiva, neke nove sadržaje, postavke. I ono na što sam posebno ponosan, otvaranje te stalne postavke koja ima neki radni naziv Muzeja vijećnice. Kad se riznica knjiga nađe pred ksenofobičnim neprijateljem, svjedoči to o pokušaju cjelovitog uništenja identiteta jednog kolektiva. Znači to onda njegov potpuni nestanak. Ali otpor kroz kulturu sjećanja je usmjerenje prsta na čuvenu rečenicu iz svjetske književnosti Rukopisi ne gore. Sinoć je u Visokom svečano otvoren festival kulture Kulin Ban, koji je organizovan u čast bosanskih banova, a prethodi obilježavanju povelje Kulina Bana i dana grada Visoko. Organizator festivala je udruženje Setup u saradnji sa Gradskom upravom Visoko i Centrom za kulturu, sport i informisanje. Svojim sugrađanima i gostima ponudili su najnovije filmove iz selekcije Sarajevo Film Festivala. Festival kulture Kulin Ban počeo je sinoć u Visokom projekcijom filma Pripadanje, a potom svečano je otvoren nakon čega je publici prikazan film Ekskurzija. Ove godine prvi put u Visokom prikazuju se filmovi sa Sarajevo Film Festivala. Organizatori su tokom festivalskih dana publici ponudili svaki dan dvije projekcije na različitim lokacijama, u kulturnom centru i na otvorenom. U suštini mi smo htjeli da spojimo što više umjetničkih sfera u jednu, da to zaista bude jedan interdisciplinaran festival gdje će biti zastupljen sadržaj iz domena kulture koji mogu zainteresovati ljude različitih profila. Neko voli knjige, doći će na promociju knjiga, neko voli izložbe, učestvovat će u izložbi, neko je tu isključivo radi zabave, radi koncerata, što je sasvim okej.
U likovnoj galeriji Likum 76 promovisana je veoma tražena autobiografska knjiga Blank Feđe Štukana, a promocija je privukla veliki broj posjetitelja, naročito mladih. Autor je čest predavač u srednjim školama, a njegova knjiga Blank uvrštena je u redovnu lektiru. Mogu da kažem da ta generacija koju mi nazivamo vrlo pokvareno milenijalci, znači mi s tolikim predrasudama gledamo na tu djecu i mi mislimo da su to samo djeca koja znaju da scrollaju Instagram. Mislim da uopšte nismo u lošim rukama za budućnost. Stvarno imam puno, puno vjere u tu djecu. Festival kulture Kulin Ban promovira suživot i toleranciju, a realiziraju ga umrežavanjem s pojedincima i organizacijama koji dijele ove vrijednosti. Gradonačelnik Visokog uručio je specijalne nagrade Pečat Kulina Bana najzaslužnijim pojedincima koji su dali svoj doprinos u obrazovanju, zdravstvu i promoviranju najznačajnijih ljudskih vrijednosti. Visoko je visoko i kultura u Visokom ne zaostaje, nek znate, i za mnogi kultura u ovoj državi i šire. Tako da nemojte se ništa čuditi što se ovo dešava u Visokom, to je tradicija. Za mene posebna čast dobiti jednu takvu nagradu u svojoj čaršiji među svojim Visočanima je neprocjenjivo. To mi je nekako ono kruna svog mog napredovanja. Ja shvaćam da je ovo priznanje zapravo ne samo meni, nego tolikim znanim i neznanim bezbrojnim Franjevcima i Franjevkama koji su svoje živote ugradili u dobrobit našega grada Visokoga i naše domovine Bosne i Hercegovine. Koncertima Damira Urbana i grupe Helem Neise publici su ponuđeni muzički sadržaj. Festival završava u utorak obilježavanjem Dana grada Visoko i Povelje Kulina Bana. Odigrana je prva utakmica petog kola premijer nogometne lige naše zemlje. Na gradskom stadionu Borac Sloga 5-0. Preostali mečevi igraju se u iduća tri dana. Sutra se sastaju Igman Posušje i Željezničar Tuzla City. Za nedjelju su zakazani dueli Široki Brijeg i Gošk i Zrinski Zvijezda 09. Dok će kolo biti kompletirano u ponedjeljak kada se u derbiju Bosne i Hercegovine sastaju Sarajevo i Veleš. I za kraj dnevnika prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano i toplo. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove u centralnim i istočnim područjima će biti magle. Jutarnja temperatura od 16 do 22, na jugu zemlje do 25, a dnevna od 33 do 39 stepeni. Toliko u trećem dnevniku, poštovani gledalci. Hvala vam na pažnji i ugodna noć.